Otkada je stupila na snagu odredba zakona o radu koja ograničava zapošljavanje na određeno, poslodavci su, uprkos velikom otporu, uglavnom dali rješenja za stalno radnicima koji su kod njih radili duže od 2 godine. Podaci su inspekcije rada. Taj utisak dijele i sindikati. Najveći broj poslodavaca u Crnoj Gori je društveno odgovorno se odnio prema toj odredbi zakona i transformisao je taj ugovor rada na određeno vrijeme sa određenog vremena na neodređeno vrijeme za one kolege i koleginice koji su kod njih radili preko 2 godine. Ipak ima i onih poslodavaca koji su izbjegli davanje ugovora za stalno. Umjesto otkaza, radnike koji su stekli pravo na ugovor na neodređeno prebacili su na agencije za ustupanje zaposlenih. Sad se desilo da su agencije na neki način zloupotrijebljene. Ja za to ne mogu da krivim agencije. Znači, međutim, očekujem da u toj bliskoj budućnosti, kada se shvati da zakon o radu neće biti mijenjan, jer zaista nema potrebe da bude mijenjan, jer 2 godine imati nekog na određeno vrijeme sasvim je dovoljno da utvrdite da li je taj neko profesionalno i moralno kredibilan da radi kod vas. Dakle, u tom slučaju očekujemo da će i ti naše kolege i koleginice biti vraćeni u taj radni odnos na neodređeno vrijeme. Iz Agencije za posredovanje, koji u posljednjih mjesec priznaju imaju više posla, uvjeravaju da manipulacije nisu moguće. Benefite i uslovi koje imaju ljudi koji su stalno zaposleni u tim kompanijama u odnosu na ljude koji su ustupljeni preko agencije u iste te kompanije su apsolutno identični. Kompanije koje smo do sada imali apsolutno, mislim da nema nikakvih problema, mislim da i ljudi koji su ustupljeni preko agencije su postali svjesni toga da ovo nije nikakva prevara, da oni neće biti oštećeni ni sa jedne strane u odnosu na ono što su negdje prije imali. Kakav je pak zaista efekat novog zakona o radu? Da li se povećao broj onih koji su dobili ugovor za stalno ili onih koji su ostali bez posla, još je rano da se procjenjuje, kažu privrednici. Jasnije će se slika, kažu, vidjeti kroz par mjeseci. U narednom periodu također biti isticanje tih ugovora i tek će se imati neka jasnija slika po meni i do kraja godine se može očekivati promjena u pogledu povećanja broja nezaposlenih ili pak onih gdje će biti ugovor zaključen na neodređeno vrijeme. Naravno, sve će to zavisiti od ekonomske situacije u zemlji, kako će stanje u privredi da bude. Koliko je ugovor na određeno zastupljen u Crnoj Gori, najbolje govori podatak Zavoda za zapošljavanje da su od januara do jula prošle godine posao dobile 7124 osobe, od toga samo 9% dobilo je ugovor za stalno. Evropska statistika je drugačija. U prosjeku 15% građana radi na određeno, a štiti ih sistem zabrane zloupotreba takvih ugovora.